SIPA je na području Sokoca i u Sarajevu uhapsila 9 Srba zbog sumnje da su u septembru 1992. u mjestu Novoseoci počinili ratni zločin nad Bošnjacima. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine sumnjiči ih za individualnu i komandnu odgovornost. Na svaki poziv istražnih organa uredno su se odazivali, zbog čega saborci i opštinsko rukovodstvo oštro osuđuju akciju SIPA-e. Upozoravaju na selektivan rad pravosuđa, ali i da su sumnje tužilaštva zasnovane na lažnim izjavama i svjedocima. Slobode su lišeni Milan Tupajić, bivši predsjednik kriznog štaba opštine, Radomir Obradović, ratni komandir policijske stanice Sokolac, Momčilo Pajić, bivši komandir vojne policije 2. romanijske motorizovane brigade i njegov zamjenik Aleksa Gordić, te pripadnici Vojske Republike Srpske, Miladin i Željko Gašević, Momir i Branislav Kezunović i Jadranko Šuka. Osumnjičeni se terete da su u mjesecu rujnu 1992. godine u okviru širokog i sistematičnog napada na civilno stanovništvo bošnjačke nacionalnosti isplanirali, organizirali i sudjelovali u ubojstvu 44 civila bošnjačke nacionalnosti iz sela Novoseoci u općini Sokolac i progon civilnog stanovništva sa navedenog područja. Individualna i komandna odgovornost, saučesništvo, podstrekavanje, pomaganje, krivična su djela koja tužilaštvo pripisuju uhapšenima. Saborci tvrde na osnovu lažnih izjava i lažnih svjedoka. Ne spore da se zločin desio, kaznu za počinioce priželjkuju, ali tvrde krivce tužioci ne traže na pravoj adresi. Dugo već Sokolac bruji o podvalama i smicalicama ranije za zločin u Novoseocima glavno osumnjičenih, koji su preko noći postali glavni svjedoci tužilaštva. Nedopustivo da zločinac odgovoran dođe i nagodi se nešto sa tužilaštvom. Evo ti se nagodio, znači ubio s 40 ljudi, nagodio si, ti se slobodan, a neko ko apsolutno za to nije odgovoran da leži. Nismo mi protiv toga da svako ko je počinio ratni zločin odgovara za to, ali ko će odgovarati za hiljade i hiljade sarajevskih Srba koji su ubijeni, protjerani iz Sarajeva. Ogorčeni smo na pripadnike SIPA-e koji su na brutalan način upadali u kuće naših građana i na brutalan način ih hapsili ispred njihovih porodica. Postavljamo pitanje, ukoliko budu oslobođeni i ne budu osuđeni, ko će odgovarati za sve traume koje su pretrpjele njihove porodice? Sokočani uznemireni pitaju da li u BiH još važi pravda iz 90. godina prošlog vijeka koju kreiraju jedan ili dva fantomska svjedoka i da li će se na listi za odstrel takvih svjedoka naći oni koji u Novoseoce nikada kročili nisu. Brine ih i teatralna akcija SIPA-e da je bila bespotrebna, dokaz je i Momčilo Pajić koji je slobode lišen u pravosudnom kompleksu gdje je na poziv tužioca svojevoljno stigao. Osuđujem sve zločine. U mene je brat poginuo u ovom ratu. Ko osuđuje to? Ko će ovo osuditi za mog brata? Za dva rođaka? Prva, dokli? Ne mogu da vjerujem to šta se sve događa. Samo Srbi krivi i niko drugi, samo Srbi. Kako je moguće da su samo Srbi krivi? Gdje su ostali? Svi smo u ratu pravili ratne zločine. Nisu samo Srbi. Grozno, nema riječi. Bivši saborci i sugrađani apeluju na sve nadležne zvaničnike Republike Srpske i srpske predstavnike u zajedničkim institucijama da pruže pravnu i svaku drugu pomoć uhapšenima u dokazivanju istine. Apelu se već odazvala Republička boračka organizacija i lokalna vlast. I dok iz Borsa poručuju kako je besmisleno optuživati i hapsiti veliki broj Srba na osnovu lažnih izjava svjedoka samo kako bi paraistoričari Republiku Srpsku prikazali kao navodnu genocidnu tvorevinu, 9 Sokočana lišeni slobode dan su proveli u prostorijama SIPA-e. 24 časa je rok do kada bi trebalo da budu predati u nadležnost tužilaštva BiH, koje isto toliko vremena ima da eventualno predloži pritvor ili uhapšene pusti na slobodu.